Semimović na poziciji desnog beka. Evo ga Ilić. Tu je se Rodić, Ilić, Luka Ilić, prva prilika i dalje je opasno. NDI neće biti pogodak. Prvo uzbuđenje posle 3 minuta igre. Luka od prethodnih 7, čak 6 prijateljskih igralo se na Ubu. Ilić, Luka Ilić, nova šansa. Ozbiljan problem u prvih ovih nepunih 10 minuta pravi prostor na boku. Dimitrić ima dobru levu nogu. Doderović, šansa je. I dalje traje ova gužva, nova prilika. Ako sam dobro video, Miladinović je taj koji završi ovo udarcem. Prva prilika za jedinstvo u Superligi Srbije. Nešto teža pozicija za Pumu Rodrigeza. Hvang Pamimović. Mnogo prostora za centaršut. Problemi za Jovanovića. Nekako se snašao. Onda je NDI napravio prekršaj. Pamimović. Šerif NDI, Zvezda vodi. Prošla je lopta sa boka, pre par minuta nije sa levog, sada jeste sa desnog. Prvi gol u sezoni za fudbalere Crvene zvezde, za Šerifa NDI-a. Još jednom kompletna akcija. I odlična reakcija iz prve, pišemo asistenciju. Bivši reprezentativac Srbije, najviše smo ga gledali u dresu Kijeva, Verone, Kataji. NDI, ovoga puta gola nema. Čim su gosti napravili grešku, Stojić. Ubacuje se Ilić. Uspeo je da centrira, 2-0. U kakvoj je formi Šerif NDI, ako je suditi po prvom delu prvog poluvremena. Razumrsno deluje Crvena zvezda. Gol sa desnog, pa gol sa levog boka za prednost od plus 2. Komitić. Ali kako sada stvari stoje, imaće ga Crvena zvezda za onu najvažniju utakmicu u prvom delu sezone, play-off za Ligu šampiona. Puma Rodrigez, nesiguran Jovanović. I dalje je opasno, kakva prilika, nije pogodio iz ove situacije Aleksandar Kataj. Nesiguran je bio Vukašin Jovanović, ne verujem da ćemo neko zameriti, podsjetit ću još jednom momak. Hvang, mogla je lopta ka Rodrigezu, sada Puma Rodrigez, hvata Vukašin Jovanović. Điga, Kataji, Rodrigez za Mimovića. Mimović i dalje gleda gde je NDI pronašao Ilića. Još jedna dobra situacija za Luku Ilića. Pored lopte Hvang, direktno. Oprezan Vukašin Jovanović. 2-0. Otići će se na odmor. Upravo tako, zaslužena prednost fudbalera Crvene zvezde. NDI 18. isti igrač, bio je strelac u 23. minutu. Poruka našeg sponzora, pa da vidimo šta se sve to dešava. Da vidimo kako će se Mimović naći u ovoj ulozi kada treba da se uvuče u sredinu terena. Hvang prolazi, Hvang i dalje, šansa, gužva od gola, neće biti ništa. Preživjelo je jedinstvo ovaj napad Crvene zvezde. NDI pa Hvang. Hvang kroz igrače jedinstva, onda lopta za Kataja. Kataj 3-0.
Kako lako rešava ovakve situacije Aleksandar Kataj, kako mu se lepi lopta za nogu, ali veliki posao arhitekta gola je Korejac. Kada već pre 60-ak sekundi nije prošla akcija, odnosno... Sada malo više prostora za jedinstvo. Imali završnice. Izgledalo je baš opasno i dalje je, dobar pokušaj. Pablo Ferreira je igrač koji je završio akciju. Najopasniji, ali... Opet se igra prvo pred jednim, pa pred drugim golom. Ono na što će morati da obrate pažnju igrači Ivana Radovanovića, ove lako izgubljene lopte. Evo nove prilike. Šta je sada želeo i pokušao? I Zuba Irua. A ukupno ih je bilo 29 kombinovano. Napad preko Pereza. Evo dobre situacije i jednog solidnog pokušaja, bit će to prvi korner. I dalje lopta kod njega, vratio se da pomogne odbrani Perez. Mimović ka NDI-u, solidan, čak bih rekao veoma dobar pokušaj Pume Rodrigueza, odličan Vukašin. Pokušao je Rakić. Sada Jovanović. Jovanović i dalje prolazi pas do Hvanga. Brani prvi, ali ne i drugi put Jovanović. I Duarte, prvi kontakt sa loptom je gol. Da li je mogao bolje da zamisli debi u dresu Crvene zvezde Duarte? 20 minuta pre kraja, 4-0. U prostor traži Pruceva, odlično postavljen Todorović. Miloš Milanović kaže da je utakmica završena na premijeri na stadionu Rajko Mitić, Crvena zvezda, jedinstvo UB 4-0. Poruka našeg sponzora, pa ćemo onda čuti šefove stručnih štabova.